svako izmještanje lokacije u odnosu na postojeću značilo bi dvije stavke. S jedne strane, bilo bi neophodno izraditi novu dokumentaciju, dakle kompletnu i procjenu sastava tla, stepena kontaminiranosti zemljišta, nova studija, odnosno elaborat uticaju na životnu sredinu. I za to je potrebno vrijeme, a mi vremena nemamo. I druga stavka, svako izmještanje lokacije znači promjenu uslova tendera. Znate i sami, imali smo tender na kojem je pobjedio ovaj turski izvođač sa ponudom od 47 miliona. Drugorangirana je bila francuska kompanija sa ponudom od 97 miliona. U slučaju da promijenimo mjesto lokacije, desilo bi se da bi ta francuska kompanija bila u mogućnosti da nas tuži i da glavni grad bude suočen sa velikim odštetnim zahtjevom.